Dobroveče, ovo su vesti Radio televizije Stara Pazova za 24. februar 2022. godine. Danas je u Palati Srbija održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost na kojoj je razmatrana situacija u regionu i Ukrajini. Nova sednica Saveta za nacionalnu bezbednost biće održana sutra u 16 časova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predsedavao je Savetom za nacionalnu bezbednost i sa članovima Saveta razmenio informacije o situaciji u regionu i Ukrajini. Navedeno je na Instagram profilu Budućnost Srbije. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se danas i sa ambasadorima zemalja Kvinte i šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuelom Žofreom, sa kojima je razgovarao o brojnim pitanjima. Ruska vojska je saopštila da je jutros onesposobila uređaje i baze ukrajinske protivvazdušne odbrane, javlja Associated Press. Ministarstvo odbrane u Moskvi je navelo da su ruski udari ugušili sredstva protivvazdušne odbrane ukrajinske vojske i onesposobili infrastrukturu vojnih baza. Ursula von der Leyen, predsednica Evropske komisije, rekla je da će drugi paket sankcija koje će uvesti EU teško pogoditi rusku ekonomiju i poručila da je stabilnost Evrope u pitanju. Situacija u Ukrajini može da utiče na snabdevanje Srbije gasom ako dođe do globalnih problema u Evropi sa snabdevanjem gasom i ako bude ugroženo snabdevanje preko Turske, izjavila je za Tanjug urednica portala Energija Balkana Jelica Putniković. Istakla je da se nada da do toga neće doći, jer je Turska već izjavila da neće da se opredeljuje ni za Ukrajinu ni za Rusiju, a Turski tok nema fizičke veze sa Ukrajinom, te ne bi trebalo da bude problema u dotoku gasa iz Rusije. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je danas da je srpska policija od oktobra 2020. do februara ove godine razbila čak 25 organizovanih kriminalnih grupa i uhapsila 180 osoba članova tih kriminalnih grupa. Ministar policije je naglasio da je ponosan na rezultate rada Uprave kriminalističke policije i dodao da se za godinu i 4 meseca u Srbiji i Beogradu nije dogodilo niti jedno mafijaško ubistvo. Ministarstvo odbrane raspisalo je konkurs za upis u vojne škole koji će trajati do 31. marta tekuće godine. Ovogodišnjim konkursom predviđen je upis za 100 budućih kadeta Vojne akademije i 25 medicinskih fakulteta Vojno-medicinske akademije, kao i 80 učenika Vojne gimnazije i 70 učenika Srednje stručne vojne škole. Ministarstvo odbrane poziva sve zainteresovane kandidate i kandidatkinje da se prijave na konkurse, steknu vrhunsko obrazovanje i postanu profesionalni pripadnici Vojske Srbije. Detaljne informacije o konkursima za upis u vojne škole mogu se pronaći na sajtu Ministarstva odbrane. U nastavku kratko i pregled aktuelne epidemije koronavirusa. Epidemijska situacija se poboljšava. Smanjen je broj novozaraženih i redovi ispred COVID ambulante su nešto manji, ali je broj preminulih i dalje visok. Prema poslednjem preseku, koronavirus je potvrđen kod još 3.718 osoba od 16.450 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je 49 pacijenata, a na bolničkom lečenju se nalazi 3.112 pacijenata, od kojih je 115 na respiratoru. U oazi Golubinci ovih dana je formiran voćnjak. Sadnju voća su vršili stanari ovog gazdinstva, gosti iz Beograda i Novog Sada. Sadnice se sade u okviru globalnog projekta sadnje voća ACT fondacije Globalne dobrotvorne zajednice, koja deluje u brojnim zemljama širom sveta, a čiji su predstavnici doneli stanovnicima oaze sadnice voća i zajedno sa gostima iz Beograda učestvovali u njihovoj sadnji. Udruženje Živimo zajedno za pomoć osobama sa smetnjama u intelektualnom razvoju ove godine će obeležiti 25 godina angažovanja na polju poboljšanja kvaliteta života dece, porodice i društvene zajednice. Dejan Kozić, predsjednik udruženja Živimo zajedno, kaže da u Golubinačkoj oazi trenutno stalno boravi 5 osoba, a nedavno su dobili još 2 stanara.
Turistička organizacija opštine Stara Pazova je nedavno izdala novu brošuru o sakralnim objektima u ovoj sredini. Sadrži 44 strane uz kratak opis na srpskom i engleskom jeziku i bogato ilustrovane fotografije, upravo u cilju promovisanja u turističke svrhe, a pored štampanog primerka brošura postoji i u elektronskom obliku i može se naći na sajtu turističke organizacije opštine Stara Pazova, napominje direktorka Dragana Zorić-Stanojković. Svaki od postojećih crkvenih objekata je specifičan za sebe. Crkve su nastajale u periodu od 18. do 21. veka, a neki od njih predstavljaju spomenike kulture koji su pod zaštitom države, piše u uvodu publikacije o sakralnim objektima Staropazovačke opštine koji predstavljaju bogatu kulturnu baštinu. A deo turističke ponude Staropazovačke opštine su i golubinačke mačkare. Mačkare ili premundureni dani predstavljaju pokladni običaj star preko 250 godina, koji se tradicionalno održava u Golubincima u susret uskršnjem postu. U subotu 26. februara, prvog dana ovogodišnjih mačkara, održano će biti pokladno jahanje zahvaljujući momcima iz konjičkog kluba Jadran iz Golubinaca, koji idu po kućama i kao konjenici najavljuju mačkare. Tokom ove dvodnevne manifestacije, koja je od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova, meštani i Golubinaca pripremaju maske vezane za aktuelne društvene teme, a iz godine u godinu broj gostiju i učesnika raste. I ove godine organizator mačkara je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav, a podršku Sremačkom karnevalu pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica Golubinci kao i brojni meštani sela. Inače, mačkare kao tradicionalna manifestacija ispunjavaju sve uslove Federacije evropskih karnevalskih gradova da postane evropski karnevalski grad, čemu se u budućnosti i teži, ističu organizatori. Sutra ujutro mestimično slab prizemni mraz, a ponegde i slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana pretežno sunčano, a krajem dana se i uveče očekuje postepeno naoblačenje sa severa i zapada. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od -4 do 2, a najviša od 10 do 14 stepeni. Prognozom vremena završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji.